Poslednja mera Narodne banke Srbije je da se referentna kamatna stopa poveća za 25 baznih poena na nivo od 5,25%. To znači da Narodna banka Srbije ovu kamatu diže već 10. put od aprila prošle godine. Cilj je da se obeshrabre akteri za nova zaduženja kod banaka, odnosno da se uspori inflacija, kaže ekspert za finansijska tržišta profesor dr. Srđan Marinković. Ono što se usput dešava, znači to su potpuno neželjene posledice, je da se i teret otplate postojećih zajmova povećava, zato što kod većine aranžmana u bankarskih kreditnih aranžmana u Srbiji se primenjuje neki oblik varijabilne kamatne, promenljive kamatne stope, što znači da onako kako se menjaju te takozvane referentne kamatne stope u nekom periodu, kako je definisan ugovorom, dolazi do reusklađivanja uslova koje inače su definisani kreditnim ugovorima, tako da će i postojeći i novi kreditni aranžmani biti skuplji. I građani su svesni rizika kreditnih zaduženja. Zbog rata u Ukrajini, dalje Evropska unija, ona maltene propada, prema tome veoma je nesigurno uzeti kredite. To je začarani krug, ovaj ljudi trenutno reše neke probleme, u stvari upadaju još u veće probleme ako ne mogu da ih redovno isplati. Biće kao oni što su uzeli švajcarce po povoljnome, pa kasnije su trostruko plaćali. Tako da uopšte se ne isplati, nego use u svoje kljuse. Imam poverenje svakako i u državu i u banke. Izvršni odbor Narodne banke Srbije je imao u vidu i da će se nastaviti zaoštravanje globalnih finansijskih uslova usled pooštravanja monetarnih politika Evropske centralne banke i sistema federalnih rezervi. Drugačije rečeno, na domaćem tržištu novca utiče se na vrednost Belibora, a na evropskom na korekcije Euribora, koji važe za zaduženje u evrima, ističe profesor Marinković. Dogodilo se da inflacija prisutna i kod nas i u Evropi i da se aktivno Evropska centralna banka bori protiv inflacije kao i druge velike centralne banke, centralne banke velikih država i da se sve te referentne kamatne stope u tandemu, kažemo, povećavaju u Americi, u Britaniji i tako dalje i sve to poskupljuje kredite u celom tom, kažemo, području. Naše banke kada, dakle, pozajmljuju na evropskom tržištu novca, njima su sada zaduženja skuplja, što će oni vjerojatno pokušati da preliju i na svoje korisnike kredita. Znači, za stambene kredite, recimo, ključno će biti evropska kamatna stopa sa evropskog tržišta novca. Za kratkoročne dinarske kredite uglavnom će biti važno ono što radi Narodna banka Srbije. Suština je, ističe profesor Marinković, da pored inflacije postoje i recesiona kretanja, između ostalog zbog rata u Ukrajini, i da ne može da se prognozira šta nas očekuje u narednom periodu.